Nije poznato koliko u prošlost seže zanat dimljačara, ali svakako nećemo pogriješiti ako kažemo da postoji otkad postoje i dimljaci. Nije to zanat kojim se bavi mnogo njih, a jedan od rijetkih je Mladen Bojić. Ima, radimo i za agenciju, o Fortuna se zove agencija i oni drže ove zgrade po Nikšiću i to. I onda radimo i za njih, a inače imamo i svoje stalne mušterije e komine čistimo jedno pol godišnje kako ko zovne i tako sve zavisi je padno grijanje ili obična drva ili suva drva ili vlaga ili sve to utiče na komine Posla ima dovoljno, kaže Mladen, posebno u vrijeme priprema za zimsku grinu sezonu, avgustu, septembru, oktobru. Nerijetko se komini čiste i dva puta godišnje. Posao se uglavnom prepušta odžačarima, a nekada to građani rade i sami. Međutim, najsigurnije je taj posao prepustiti onom kome je to za Ide je kugla, pa ide je četka, pa ide je koturač, a kugla služi samo na vuče četku To da vam kažem, četka čisti je komijen, a preko koturače sve ostalo. Postoji električna sajla, zovu ljudi električne sajle i ovo i ono. Ne znam, ja nikome se ne miješam u posao, ko voli električnu sajlu neka čisti sa njom, ko hoće starinski ovako neka čisti i gotovo. U Nikšiću ima pet dimljačara, kaže Mladen, a taj posao neće doživjeti sudbinu većine starih zanata. Trajaće dok ima dimljaka. To je zanat koji će trajati vječno. Jer koliko svaki jedan niču kuće, zgrade, ovo, ono, moraju se kominčistiti. Iako zanat ođočara traje, izgubile su se neke osnovne odlike. Nosili su odijela crne boje i posebne kapice. Uvijek su bili garavi, ali to nikom nije smetalo. Smatralo se da sresti ođočara znači sreću i pri tom susretu se njim trebalo je zavrnuti u krugu dugme na sebi. Srećom se smatralo i ako se ukrade dlaka sa ođočarske četke. Bilo da takva vjerovanja imaju osnova ili ne, mi im želimo sreću koja im je svakako potrebna na krovu, njihovom radnom mjestu.